U toku noći u Beton hali u zimskom klubu Freestyler došlo je do pucnjave na nastupu pevača Nućija. U pucnjavi je teško ranjen radnik obezbeđenja. Nući se oglasio na svom Instagram storiju, a na fotografiji koju je objavio vide mu se ogrebotina na licu. "Sve je okej, okay, braćo i sestre, na podu sam bio greškom." Voli Nući napisao je muzičar i usput najavio i novu pesmu. Naime, u zimskom freestyleru u Beton hali, kako su mediji prethodno preneli, do pucnjave je došlo nakon što su sumnjičeni potukao sa obezbeđenjem kluba, a nakon pucnjave pripadnici interventne jedinice ušli su u klub i uhapsili menadžere. Radnik obezbeđenja koji je noćas povređen u pucnjavi koja se dogodila sinoć u Beton hali zadobio je dve prostrelne rane. On je zadobio prostrelne rane šake sa prelomom dva prsta. Takođe ima prostrelnu ranu kuka, zadržan je na odeljenju mikrohirurgije. Posle napada vatrenim oružjem počinilac je pobegao sa mesta događaja. U toku je policijska akcija Vihor i traje intenzivna potraga za odbeglim.